Ne puna 2 mjeseca od nestanka Danke Ilis, tijelo dvogodišnje djevojčice još uvijek nije pronađeno. Od saznanja da je nestala do detaljne pretrage okoline Bora u javnosti su se pojavljivale brojne različite informacije, identitete osumnjičenih i priznanje zločina. U međuvremenu stigao rezultat psihijatrijskog vještačenja koje je osumnjičene Dejana Dragijević i Srđana Jankovića proglasilo uračunljivim. Novi svjedoci bit će saslušani sljedeće nedelje u Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru. Očekuju se i finalni ishod DNK i GPS analiza, jedan od ključnih rezultata je psihijatrijsko vještačenje osumnjičeni za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić. Dejan Dragijević i Srđan Janković prethodne nedelje proveli su u specijalnoj psihijatrijskoj bolnici u Beogradu i utvrđeno je da su uračunljivi. Advokat Nikola Ristović istakao je da sve što će se dešavati u daljem postupku zavisi od tužilaštva. To predstavlja da li je neko sposoban da prati suđenje, da mu se sudi u tom postupku i prije svega da li on bio u stanju da upravlja svojim postupcima u trenutku eventualnog izvršenja krivičnog djela, kao i da li je on mogao da shvati značaj svog djela. Šta će biti u daljem toku postupka, to zavisi pre svega od tužioca koji i dalje utvrđuje činjenično stanje prikupljenim dokazima, DNK vještačenjem i svih drugih dokaza koji mogu da se izvedu u krivičnom postupku, rekao je Ristović. Nakon što je 26. marta nestala sudbina Dankinog tijela i dalje je nepoznata, Igor Jurić nedavno je ponovio apel da se nastavi sa potragom za dvogodišnjom djevojčicom. Ovaj protok vremena je izuzetno velik, zato je teško očekivati da će se čudo desiti. Međutim, u čudo treba vjerovati, ja nekako što ga im nadu da će se Danka pronaći. Naravno da je bitno da se sazna prava istina, naravno da je bitno i za porodicu da se pronađe tijelo, ali još uvijek nekako vjerujem da postoji taj promil nade da ćemo i Danku pronaći živu, isto kao i Jurić. Radoslavo Dragijević, ocu Dejana Dragijević, uskoro ističe 2-mjesečni pritvor, te će on biti pušten na slobodu, jer kako je rečeno u tužilaštvu, ne postoji zakonska mogućnost za produženje. S druge strane, istražuje će biti predložen produžetak pritvora za glavno osumnjičene Dejana i Srđana, dok krajnji rok za podizanje optužnice ističe u oktobru.